predsjednica vlade Ana Brnabić i predstavnici fitness zajednice razgovarali su o posljedicama pandemije. Njihov osnovni zahtjev bio je duže radno vreme kako bi mogli da u skladu sa merama bolje rasporede termine vežbanja u teretanama. Predstavnici fitness zajednice spremni su da učestvuju u kampanji za masovnu imunizaciju stanovništva. Premijerka se ranije sastala i sa predstavnicima filmske industrije i bioskopa kao i sa udruženjima frizera, ugostitelja i muzičara.